Urednica vanjske politike na N1 televiziji, moja kolegica Ivana Dragičević pridružila mi se u studiju. Ivana, dobar dan i dobrodošla. Hvala ti. Evo, pratimo dakle od sinoć što se događa, ali idemo od kraja. Stoltenberg, tiskovna konferencija, onako dosta smirivanje situacije. Tako je, kao što smo čuli sinoć već, Joe Biden, prije Stoltenberga, poljski predsjednik Duda, sada i on kaže, dakle, jasno je da to nije ruski projektil, međutim, vrlo važna rečenica koju govori on, koju ponavljaju svi zapadni čelnici, nemojmo zaboraviti da rata ne bi bilo da Rusija nije napala Ukrajinu. Dakle, pozicije su jasne. NATO od početka, dakle, ruska, da tako kažem, karta na koju igra, jedna od karata na koju igra zbog ilegalne agresije na Ukrajinu, a čuli smo i od Stoltenberga i od svih NATO čelnika koji su se sastali jučer u sklopu G20, treba biti jako oprezan, ne zaboravimo. Dakle, lansiranje članka 5 je bilo aktualno, još noća se cijela buka oko tog digla, dakle, postoji taj hodogram 4 pa 5 koji se u povijesti samo jednom pokrenuo, to kada je došlo do napada na New York i Washington, na Tornjeve blizance i na Pentagon. Dakle, uvijek je delikatna situacija u odnosu sa Rusima. Ono što smo čuli od Stoltenberga, Rusiju se ne treba podcjenjivati. Duga zima, bez obzira na ovaj uspjeh sada ukrajinske vojske, dakle ulazak u Hersonsku oblast, oslobađanje grada Hersona, moguće vijesti, dakle, da je Ukrajina prešla i na drugu stranu Dnjepra, dakle, to su sve velike stvari za ukrajinski moral ili za pobjedu, međutim, karta koja čuva Zelenskog samog je ta da on ne može iz ovog rata izaći s ustupcima od 2014. 2015. od aneksije Krima, od okupacije Donbasa, dakle Donjecke i Luhanske oblasti dijela njihove. Dakle, činjenica je da je Ukrajina u permanentnom ratu s Rusijom. Ova eskalacija i ovo što se sada događa je nešto što Ukrajince, dakle, drži do tog posljednjeg, da tako kažem, točke koju oni žele, a to je imati cjelovitu Ukrajina. Ma jasno, oni na jedan način sad stvaraju naciju, svakako ti ustupci u ovom trenutku djeluju... Kažem, pitanje je zato što je, vidjeli smo, dakle, ovo se događa sve u tijeku samita G20 koji je počeo sa onom pričom da je Lavrovu pozvalo, pa je on otišao, pa obraćanje Zelenskog isto bilo dosta zanimljivo, dakle, on se obraćao skupu G19, dakle, on je isključio Rusiju, podsjećamo, dakle, upravo zbog aneksije Krima i napada na Donbas 2014. 2015. G8 je postao G7. Dakle, priča sa onim što se događa u Kremlju i kako će ova priča konačno rezultirati i dalje, nažalost, 7 mjeseci od početka rata, nismo sigurni koja će tu biti konačna priča. Da, ono što meni često nekako zazvoni su riječi Ursule von der Leyen tijekom jednog govora nakon napada, da su trebali slušati, ako se sjećaš, one koji su im govorili. Da, tu je mislila na države, jel, istočne Europe, bivše članice Varšavskog pakta, dakle, i država poput Baltičke koji su bile dijelom Sovjetskog saveza. Ja sam pričala i sa bivšim estonskim predsjednikom o tome, međutim, sada je tako kako je. Dakle, to pitanje, jel neko sluša ili nije, se vidjelo 2014. 2015. godine, 2008. Evo, sada će svi otići u Katar gledati nogomet, pitati se hoće li se služiti alkoholna pića i hoće li neko imati zastavicu duginih boja. Dakle, kada govorimo o svijetu vrijednosti, zapadnih vrijednosti, Putin koji govori da se bori protiv tog trulog zapada, pitanje je onoga možemo li mi kao takve zapadne demokracije opstati i što se radilo u stvari od te 2014. 2015. kažem 2008. u ratu Gruziji, dakle za vrijeme ljetnih olimpijskih igara u Pekingu. Što se radilo, zašto se nije išlo na brzi, da tako kažem, detašman od ruskog plina na bržu aktivaciju, da tako kažem, industrije koja proizvodi obnovljive izvore energije, na tu nekakvu stratešku autonomiju Evropske unije o kojima se puno priča sada u ovakvim okolnostima, kada vidimo, evo, noćas se Donald Trump službeno kandidira opet za predsjednika Amerike. U takvim globalnim odnosima, jačanju Kine koja je i dalje dosta oprezna vezano za ovu priču s Ukrajinom, ta strateška autonomija Europe možda
kažem, da ne budem zlogoki prorok, možda dolazi malo kasno. Da, izgleda da je bio potreban doslovno rat kraja Europe da se ona probudi i uopće krene prema ovome o čemu ti govoriš. Ali zašto sam postavila to pitanje? Zato što baš sam pričala i s nekim poznanicima i kolegama koji su sad u Poljskoj, uvijek zaziru od Rusije, uvijek oni upozoravaju, naravno njihova povijest je isprepletena s tim što se tamo događalo, i oni kažu, pa dobro, ako se dogodilo u Ukrajini, zašto se nekad ne bi to moglo dogoditi i nam? Mislim, mi govorimo o, dakle, zemljama koje su bile dijelom istočnog bloka. Imali smo slučaj Skripalj, imali smo slučaj, dakle, raznih postupaka ruskih obavještajnih, da tako kažem, službi. Imali smo jasno upletanje ruskog novca u europske demokratske izbore. Ne moramo ići mi daleko. Evo, Strache je pao, raspala se vlada u Austriji zbog ruskog financiranja. Kažem, nećemo ići... Svugdje je tu. Svugdje je, da, oko nas možemo sada o različitim dimenzijama toga govoriti. Međutim, ono što se događa ovdje, dakle, mi imamo velike dezinformacijske kampanje koje traju već neko vrijeme, dakle, dovođenje u stvari do nekakvog disbalansa europske demokracije kao takve je nešto na čemu se radi. Dakle, nije ovo sve skupa palo s neba i zato čini mi se Europi koja je, ajmo reći, i sama, ali s tim transatlantskim partnerom koji je sada taj Atlantik, se čini sve dalje sa time da su Kina i Rusija zauzele pozicije u nekakvom tradicionalnom europskom, ajde da budem blagorječiva, sferi utjecaja, dakle, na jugu, što znači Afrika, sa neriješenim pitanjem Bliskog istoka. Dakle, vidimo situaciju u Iranu kakva je, još uvijek nije više na snazi nuklearni sporazum, međutim se i tamo kuha ova nekakva narodna pobuna. Dakle, jako, jako puno destabilizacijskih momenata je oko same Europe, koja, nažalost, koliko god Stoltenberg sada govori o novom jačanju te istočne komponente NATO, ali Europa sama govorila o nekakvoj jačanju svoje te sigurnosne priče zajedničkog financiranja obrane i tako dalje i tako dalje. To je sve na dugom štapu ako ti u ovom trenutku i dalje imaš jednu nuklearnu silu u ratu s tobom i u ratu, kako kaže sam Putin, s cijelom zapadnom civilizacijom. Da. Aktualiziralo se opet pitanje tog drona koji je pao u Zagreb, iako kad malo bolje razmišljamo, trebalo je biti aktualno stalno, ali kao što je netko rekao danas, svaki tjedan afera jedna. Uglavnom, mi nemamo jasno i transparentno objašnjeno javnosti tko, zašto, što da, se dogodilo. Da, mi smo, evo, ovo nije prošlo ni 24 sata, već imam u stvari odgovor, jel? Otkud je to došlo? Da, kako je? Jasne, to je bilo sada sedam mjeseci. Sedam mjeseci je prošlo. Ja se sjećam tadašnje pres konferencije Stoltenberga, koja nije bila sazvana zbog toga što je pao dron. Dron, jer o tom dronu se u stranim medijima izvijestilo kao da je onaj dron na koji ja sad stavim telefon i on leti tu iznad livade i snima nas dvije kako smo, ne znam, promo film za N1 televiziju. Dakle, niko nije shvatio da je to riječ o jednoj, u stvari, raketi, jel, mislim, i koja je pala pored najvećeg studentskog doma u NATO članici Europske unije. Sjećam se, nedugo nakon toga je bio onaj Europski summit, to je bilo tijekom francuskog predsjedanja Vijećem Europske unije. Zadnje pitanje je naš bivši kolega Krešić postavio Macronu. On je pričao o tome kako njemu Andrej Plenković snimio tamo tu rupu i poslao video i da je to strašno, i to je bilo u stvari, to imali smo ono Madrid, onu skupinu koja je istraživala, međutim nije se digla tolika panika. Ovdje jesu dvoje ljudi poginulo, dakle, to je to pogranično mjesto s Ukrajinom. Poljska je primila najviše izbjeglica, Poljska je velika, strateški važna država, Poljska ima sam problem sa, da tako kažem, centralom i sa europskim vrijednostima vezano za pitanje vladavine prava i financiranje iz Europske unije povezano s toga. Dakle, jest priča puno kompleksnija. Da. A i dobar je saveznik Sjedinjenih država. U redu, da. Kažem, mi isto volimo, mi smo sve to, svi smo ravnopravni, kažemo, sjedimo na tom stolu isto, jesmo, međutim, li? Ali je pitanje da bi morala, dakle, istraga se provesti do kraja. Nažalost, nisam čula, jel danas ministar obrane rekao što? Ne, rekao je novinarima da šire dezinformacije. Vezano za? Tu temu. Dron. A koju? Da se za ne... dron. Za dron. Aha, u Zagrebu. Znači da nije pao dron. Što je dezinformacija oko toga? Ne znam, to dobro, moramo postavljati ovo pitanje, ali da, nema odgovora. Ivana, tebi hvala na gostovanju i hvala ti na vremenu.